Programski sadržaj manifestacija koju organizuje turistička organizacija Paraćin svake godine je bogatiji u odnosu na prethodnu, što se može očekivati i u 2020. godini. Iako je tek počela, turistička organizacija ima planove koji će se izvesno realizovati uz pretpostavku da će tokom godine oni zasigurno biti dopunjeni novim idejama. Turistička organizacija opštine Paraćin i u ovoj 2020. godini pripremiće puno zanimljivih i bogatih manifestacija. Manifestacije koje ćemo prvo organizovati u ovoj godini slede već u martu mesecu. U pitanju su tradicionalne manifestacije Salon vina u hotelu Petrus 7. marta i sajam meda i pčelarske opreme 14. marta u hali sportova 7. juli. Ovo su manifestacije koje svake godine rastu što se tiče broja posetilaca, ali i što se tiče broja izlagača. Tako da su svake godine izlagači sve atraktivniji i atraktivniji, tako da verujem da ćemo na Salonu vina ove godine imati priliku da ugostimo vinarije iz čitavog regiona Zapadnog Balkana, ali i vinarije iz Grčke, Bugarske i nekih drugih okolnih zemalja. Prethodno će paraćinski turizam biti promovisan na najvećem međunarodnom sajmu turizma sledećeg meseca u Beogradu. Promociju Paraćina kao turističke destinacije započet ćemo ove godine u februaru. 20. počinje najveći sajam turizma u Srbiji u Beogradu, tako da smo i ove godine izlagači gde ćemo na našem štandu predstaviti sve ono što Paraćin može da predstavi u najpozitivnijem svetlu, a to su naša izletišta, Grza i Sisevac, zatim bogatu gastronomsku ponudu, srednjovekovne manastire koje se nalaze na teritoriji naše opštine i još puno toga. I ovu godinu obeležit će manifestacije koje su organizovane prethodnih. Neće izostati ostale već tradicionalne manifestacije kao što su Art Fest, krstovdanske svečanosti, džez veče, sajam privrede, vinska promenada i još puno toga. Verujem da ćemo i u ovoj godini pripremiti nešto novo za naše sugrađane i za posetioce našeg grada. Inače, napori turističke organizacije da privuče što veći broj turista u Paraćin zvanično su potvrđeni prošle godine. Ono što je zanimljivo je da smo prethodnu 2019. godinu završili sa rekordnim brojem posetilaca tokom godine. Tu statistiku možemo da pratimo na osnovu uplaćenih boravišnih taksi, to jest ostvarenih noćenja, i po prvi put je taj broj prešao cifru od 20.000 noćenja u jednoj godini. Kaže Aljoša Gligorijević, direktor turističke organizacije Paraćin.